Mi smo, što se tiče ovog programa obuke za deficitarna zanimanja na tržištu rada, prevashodno to mislim na obuku za šivače, krenuli još pre otprilike 2 meseca sa realizacijom tog programa. Inače, za njegovu realizaciju smo izdvojili 1,6 miliona dinara i planirano je da taj program bude realizovan iz 2 faze. Prva faza koja se trenutno realizuje, na kojoj pohađaju 25 polaznika obuke, i ona se realizuje u saradnji sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot, kompanijom Emirolju i tehničkom školom. Planiramo da u drugom delu godine realizujemo i taj drugi deo obuke i da praktično utrošimo sredstva koje smo planirali za ovu vrstu programa. Što se tiče samog programa stručne prakse, on je jedan od najpopularnijih i za njega smo izdvojili najviše sredstava, tako da smo ove godine imali 8,4 miliona dinara. Taj program je trenutno u fazi realizacije, gotovo da sva lica koja su planirana da budu angažovana preko programa stručne prakse su krenula sa radom kod svojih poslodavaca. Inače, mi smo odobrili 36 mesta, od toga 25 sa visokom stručnom spremom, 7 sa srednjom stručnom spremom i 3 su sa višom stručnom spremom, odnosno 4, pardon, sa višom stručnom spremom. To je to što se tiče programa stručne prakse i u narednom periodu planiramo da krenemo sa realizacijom ostala 2 programa. Najpre imamo program javnih radova gde smo doneli odluku po pitanju projekata, tako da smo od ukupno 27 pristiglih projekata odobrili 19. Zahvaljujući tim javnim radovima bit će angažovano 51 lice i bit će upošljeni na raznim poslovima u trajanju od maksimum 3 meseca. Kada možemo očekivati dodelu ugovora? Dodela ugovora bit će tokom ove nedelje, četvrtak ili petak, najverovatnije, i tek nakon toga moći će da se izvanično krene sa realizacijom ovih javnih radova. Koji su poslovi ovako najaktuelniji? Uglavnom su to fizički poslove, odnosi se na održavanje i obnavljanje javne infrastrukture, tu prevashodno mislim na uređenje prostorija mesnih zajednica, na uređenje javnih česama, parkovskih površina itd. Imamo poslove u okviru oblasti zaštite životne sredine koje se odnosi na čišćenje kanala, uklanjanje divljih deponija, neki projekti se odnose na čišćenje groblja itd. To su uglavnom ti poslovi, reč je o fizičkim poslovima na kojima se ljudi, kao što sam rekao, angažuju za određen vremenski period. I ono što je jako važno, predstoji program samozapošljavanja koji se realizuje zajedno sa filijalom Nacionalne službe. Tako je, mi smo, za razliku od ova 3 programa gde idemo u tehničku podršku sa određenim institucijama, kada je reč o ovom 4. programu, programu samozapošljavanja, mi smo tu ušli u proces sufinansiranja sa Nacionalnom službom, što praktično znači da na naših 3 miliona dinara koliko smo mi izdvojili za ovu meru, Nacionalna služba je izdvojila 2,5 miliona dinara, tako da ukupno imamo budžet od 5,5 miliona dinara i planiramo da dodelimo negde oko 27 subvencija. Inače, pravo učešće po ovom javnom pozivu je sva nezaposlena lica koja se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Jedan od uslova je da su prošli obuku koja se odnosi na ona lica koja žele da otpočnu sopstveni biznis, a koji organizuje Nacionalna služba ili druge relevantne institucije. Tako da svi oni koji budu prošli po ovom javnom pozivu, odnosno kojima bude odobrena subvencija, imaće obavezu da obavljaju svoju delatnost u periodu najmanje 12 meseci. Inače, ovaj javni poziv biće objavljen 25. maja, izaći će u nedeljniku Sloboda i trajaće do 28. juna, tako da sva nezaposlena lica koja žele da se uključe u ovaj program mogu da podnesu svoj zahtev. Isto to važi za sva ona lica koja su predala svoje zahteve preko poziva, javnog poziva koji je raspisala Nacionalna služba za zapošljavanje, a kojima nije odobren zahtev, mogu iskoristiti priliku i da konkurišu na ovaj javni poziv koji finansira grad Pirot.